Vijest dana je trilateralni sastanak visokih državnih delegacija Bosne i Hercegovine, Srbije i Turske. O njemu ćemo govoriti za nekoliko minuta. Uživo će nam se iz Ankare pridružiti kolegica Emina Delić. A upravo je ovaj sastanak, sudeći po izjavama, izazvao novu nervozu kod predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Na skupu Republika Srbija i Republika Srpska, stari i novi politički izazovi koji je održan u Beogradu, Dodik je oštro zamirio srbijanskim zvaničnicima jer su, kako je rekao, bez ikakvog razloga redefinisali ulogu Sarajeva i dali mu vodeću ulogu nego Banju Luci. Neoliberalni i navodno slobodni Beograd, a zapravo frustrirani Beograd, utrkuje se da dokaže da Sarajevo nije promijenilo svoj duh i da je opšte prihvaćeni kulturni regionalni centar, što nije tačno. Tamo se kultura koristi da bi se dokazalo da su Srbi i Srbija izvršili agresiju, kazale Dodik. Republika Srpska od Srbije očekuje da je podrži u njenom političkom konceptu. Svidjelo se to Srbije ili ne? I značilo to Srbije nešto ili ne? Srbija ne može u ovom trenutku i u budućnosti da preuzme ulogu definisanja odnosa u Bosni i Hercegovini, jer je značajno zakasnilo u tom. I od početka nije se afirmisala kao tako. I ono što se očekuje, što se tiče pitanja u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, očekuje se da u regionalnom smislu Srbija podrži stavove Republike Srpske, ništa više.